16. Beogradski festival igre počinje naredne nedelje i ove godine predstavit će velika imena svetskog plesa. Kao i prethodnih godina, deo programa biće predstavljen i u Vršcu, ali i Novom Sadu, gde će festival biti i zatvoren. Ovogodišnji Beogradski festival igre okupiće 16 baletskih kompanija iz 11 zemalja. Predstaviće se odličan tim koreografa kao i svetske baletske zvezde koje će doneti nove trendove u modernom baletu. Sve predstave ove godine povezane su istim motivom, emocijom. Pored Beograda, tri trupe predstave će odigrati i u Novom Sadu i Vršcu. Radi se o rimskoj trupi Spellbound, zatim filadelfijski Baletics i kompanija Dresden Frankfurt, koja se vraća na neki način pred novosadsku publiku, a publika u Rosini, u Vršcu će takođe gledati komad rimske trupe Spellbound, koji donosi zapravo priču o Rosiniju. Za realizaciju programa u Vojvodini zaslužna je dugogodišnja saradnja sa pokrajinskom vladom i Novim Sadom. Beogradski festival igre već polako prerasta u nacionalni, pa zapravo i u međunarodni festival igre i da je taj inicijalni naziv zapravo kroz trajanje i kroz kvalitet koji je ovaj festival pokazao, prevazišao naše okvire i ušao na velika vrata, na svetsku, rekao bih, kulturnu i muzičku scenu. Ono što je za Novi Sad bitno jeste da upravo ta međunarodna saradnja i evropska dimenzija ovaj festival svrstava u red programa u našem gradu koji imaju vezu i sa evropskom prestonicom kulture. Beogradski festival igre počinje 22. marta i trajeće do 12. aprila, za kada je zakazano zatvaranje u Novom Sadu.